Sa svim na Pirotski radnički u trećem kolu Srpske ligi istog doživao poraz na domaćem terenu od jedinstva iz Kruševca 1-2, što zbog nevjerovatnih promašaja, što zbog kardinalnih grešaka odbrane Belih, ali i sramnog suđenja Zlatanovića iz Ćuprije, Beli su ostali bez bodova. Iz lošeg prvog polovremena treba izdvojiti tri situacije. Bomu Dimitrova sa 25 metara u 19. minutu brani Jovanović. U 25. minutu sjajna saradnja niškog tandema Bogdanović-Dušanić, lopta prolazi tik pored stative. I onda u 37. minutu 100% prilika za Dimitrova. Bio je oči u oči sa golmanom Kruševljana Jovanovićem, ali i on izašao kao pobjednik ovog duela. Tek što je počelo drugo poluvreme, asistencija Dušanića, sjajno šutira Dimitrov, lopta ne ide u gol, a na drugoj stativi kasnije Petrov. U 55. minutu kardinalna greška odbrane Belih, koju koristi Stojanović. I dok su na sitne provokacije sudije Zlatanovića Beli oguglali, nikome na stadionu nije bilo jasno zašto u 63. minutu nije dosudio kazneni udarac za radnički, pošto je Mančić obrojen u 16. tercu. Penal čist kao suza, ali Zlatanović ništa ne svira. U 71. minutu Beli ipak dolaze do izjednočenja. Prelep centrašut Solića, Dimitrov je glavom zakucao loptu u mrežu. I umjesto da Beli već u narednom napadu preokrenu rezultat, u 73. minutu nova greška naše odbrane i Dragićević ponovo dovodi jedinstvo u vojstvo. Do kraja utakmice napadi Belih, ali bez rezultata, e su naši futbaleri promašivali iz više nego izglednih pozicija. U 78. minutu Mančić je oči oči sa golmanom Jovanovićem, golman Kruševljana brani. U 81. minutu Solić je snažnim udarcem uzdrmao prečku. 87. minutu Topovski udarac Adžibabe, ali je junak utakmice Golman Jovanović opet odbranio. I onda u 88. minutu Kamenović ne postiže gol sa 3 metra, tako da futbaler jedinstva iz Kruševca ni krivi ni dužni nose bodove iz Pirota. Utjeci su onako više nego nego loši sveukupnog ambijenta i svega ovako na terenu. Činjenica je Umeni smo bili na nekom našem nivou u kojem možemo da budemo i pored toga smo promašili neki veliki broj prilika gdje smo trebali da prelememo utakmicu, onda opet poklonili neke golove. Sve ovo ostalo ne bih da komentarišem jer ne želim da se više stvarno trošim, ali generalno kažem, trebali smo bolje, trebali smo više, trebali smo da budemo konkretniji, da ne uđemo u neki ritem koji odgovara protivniku. E, imali smo dosta nekih problema, čak i pred sam početak utakmice morali da menjamo protokol i onda ove, nešto spremite, to mora da menjate u, onako, u, u hodu, usput, e, na zagrevanju već i od početka to kad ne krene onako kako treba, teško ovako se obično i završi. U derbiju narednog kola radnički gosti u Popovcu ekipi budućnosti.